Să mă duc și acum ție, bă. Șa de rani. Uite și o uție, că nu văd. Cum să-și pagă un bielu, au început cu mistic. De tata a zis. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Krist Boži Sin, kojega su poznavali kao Tesarova Sina, neka bude sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Prije nego što blagoslovimo ovo postrojenje, ili kako se kaže, pogon za vodu kojim će se ova kuća u buduće trajno opskrbljivati vodom, želimo najprije Bogu zahvaliti na daru vode koja je bitna za naš život. Ova kuća je osjetila koliko voda znači u životu svakoga od nas i pogotovo zajednice, jer već skoro godinu dana nema redovito vodu zbog suše koja je bila i zbog raznih okolnosti. Budući da smo razmišljali na koji način riješiti i iznaći rješenje da bi se ova kuća, da bi imala trajnu opskrbu s vodom, došli smo na ideju da je najbolje napraviti jednu bušotinu, pronaći vodu u blizini i na taj način riješiti ovaj problem. Dok zahvaljujemo Bogu na vodi koju smo našli ovdje u našem okružju, u blizini naše kuće, želimo zahvaliti Bogu i na svim dobrim ljudima od kojih ova kuća živi. Poznato je da zajednica Čenakolo živi od Božje providnosti, a Božju providnost donose upravo u ovu kuću dobri ljudi. I zbog toga se radujem da danas mogu pozdraviti među nama gospodina Manfreda i njegovu suprugu, gospođu Marion, kojima smo i pred koje smo iznijeli ovaj problem ove kuće, nedostatak vode, i oni su odmah spremno prihvatili pronaći donatore koji će financirati ovaj projekt. I zato im od srca zahvaljujem u ime svih momaka koji su u ovoj kući. Zahvaljujem provincijalu provincije Svetog Jeronima, koji je također pomogao i kupio i darovao potrebnu veliku posudu, spremnik za vodu. Odavde će voda ići u taj spremnik, onda po cijeloj kući. Drago mi je da među nama mogu pozdraviti pukovnika vojnog atešea gospodina Majera i njegovu gospođu suprugu. Drago mi je da su ovdje s nama i da nazoče ovom humanitarnom dijelu, ovom dobrom dijelu koje se ovdje događa. Hvala i svima vama koji ste ovdje, naši roditelji, prijatelji naše kuće, evo časne sestre, gvardijan samostana Svetog Frane, koji je također naš dobročinitelj i prijatelj. Sve vas pozdravljam. Evo sad ćemo se svi zajedno pomoliti i blagosloviti ovo što će ovaj pogon koji će nam omogućivati tekuću vodu za našu kuću. Bog je naredio čovjeku da zaposjedne zemlju i sebi je podložio dok se ne uspostave nova nebesa i nova zemlja. Prema onomu što piše apostol, sve je vaše vi Kristovi, a Krist Boži. Da bi se taj cilj postigao i sam se čovjek služi prikladnim pomagalima s pomoću kojih na neki način sudjeluje u dobro otkupljenja. Zato, za tu divnu rasporedbu od srca blagoslivljajmo Boga i molimo da čovjeka u radu štiti i podržava. Poslušajte, braćo, riječi Pavla apostola Solunjanima. O bratoljublju vam nije potrebno pisati, ta i sami ste od Boga naučili ljubiti jedne druge. Samo vas, braćo, potičemo da u tom još više uznapredujete, pa da se trsite mirno živjeti, svoje činiti i raditi svojim rukama, kako smo vam zapovjedili. Te tako časno živite prema onima vani i nikoga ne trebate.
Bog je postavio čovjeka na svijet da ga obrađuje i čuva. On neprestano potiče ljudski um da domišljatošću i radom sudjeluje u savršavanju stvorova. Zajednički mu iskažemo hvalu govoreći: blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Ti si pozvao čovjeka na rad i povjeravaš mu da dovrši svijet što si ga stvorio. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Čovjeku si dodijelio dostojanstvo rada i postavio ga u svijetu za svoga suradnika. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Čovjeka svojom mudrošću neprestano prosvjetljuješ da stvara uvijek nove stvari, tako proslavi tvoje ime, te da sva zemlja odzvanja tvojom slavom. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Svoga si sina poslao na svijet da znojem svoga lica posvetio plemeni rad i bude nam uzorom neumorne radinosti. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Ljude u svakom dobru dijelu svojim nadahnućem pretječeš i pomoću pratiš. Blagoslovljen si, Gospodine, stvoritelju svemira. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, od koga silazi punina blagoslova i kojem uzlazi blagoslovna molitva, dobrostivo zaštiti svoje sluge koji ti s vjernom pobožnošću donose pomagala svoga rada, udjeli im da neumorno radeći surađuju na dovršenju stvaranja, te tako uzdržavaju život sebi i svojima, pridonose napretku ljudskog društva i neprestano pronose slavu tvoga imena. Bože, koji si prirodne sile htio podložiti ljudskom radu, dopusti milostivo da zauzeto radimo, te velikodušno surađujemo u dovršenju tvoga stvaranja, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca, Sina i Duha Svetog sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen. Evo, pozivam sad gospodina Manfreda da vam kaže nekoliko rečenica. Češ prevesti. Ja, meine lieben Freunde, ich freue mich, dass es uns gelungen ist, ein Projekt zu vervollständigen, das mithilft in dieser Einrichtung bessere Arbeitsverhältnisse, bessere Wohnverhältnisse zu schaffen. Und ich möchte mich bedanken bei denen, die also vor nicht allzu langer Zeit den Gedanken geboren haben, hier eine entsprechende Wasserversorgung zu schaffen mit einer Bohrung. Ich bedanke mich bei unserer Firma Vilo aus Hof, die diese Pumpe gespendet hat und die nun dazu beiträgt, dass praktisch diese ganze Einrichtung hier von diesem Ereignis profitiert. Diese Einrichtung oder dieses Objekt fügt sich ein in unsere vielfältige Hilfe, die wir für die Region Zadar seit vielen Jahren leisten. Ich möchte an dieser Stelle auch unserem Verteidigungsattaché Ralf Meyer danken, der von der deutschen Botschaft in Zadar hierher gekommen ist mit seiner Frau, der uns also auch in verschiedenen Fragen berät und uns auch Hilfestellung leistet bei der Realisierung unserer Gedanken, die wir hier in dieser Region realisieren und verwirklichen. Ich wünsche dieser Geschichte hier einen guten Fortbestand. Wir werden, wenn wir zu Hause sind, nächste Woche eine Wasserprobe mitnehmen von hier und wollen versuchen, dass wir noch ein technisches Gerät hierher bringen, sodass dann dieses Wasser als Trinkwasser benutzt werden kann. So. Danke. Filter.
tehnički da, jedan tehniče. Aparat koji bi ovdje pretvarao ovu pitku vodu. Filter. Ali ću najprije vidjeti u samom institutu, da? Onda ich muss noch etwas sagen. Wir sind jetzt öfter schon hier gewesen, meine Frau und ich. Wir finden die Leute, die hier untergebracht sind und die sich also hier auf ein neues Leben vorbereiten, finden wir sowas von toll und klasse. Ja, i vidjeli smo ljude koji su počeli novi život tu. Prima. Sad ćemo pustiti vodu i onda smo svi pozvani u refektoriji malo na osvježenje. Na našem prijatelju ćemo zapijati jednu našu pismu. Čekaj, sad pusti vodu. Pusti vodu, da vidimo rade. Ljudstvo. Sada kad krene to šprica. Dobro je, danas je proljetni dan, baš smo odabrali ovaj dan. Bog je to odabrao. Sigurno. Mali nogu od 14 godina. Ja. Ne, od kada je pohodao. E pa to je, Bože, dar Bože. Ali je počeo učiti sa 14 godina. Sad kada nas roknu. Tu duboko vlađa. A dobro zgovorio vam da radi, kad je bilo neki dan. Što je bilo odavde? Knjiga nekada. Da. Što je dobro rekao. A, to je bilo, da. Čim, kakva je knjiga ono bilo? Ovo. Iz ove knjiga. Ovo je Elvirija. Je li to nas gleda rekao? Nije. Nije. Koliko je to veliko češ? 25 metara. Što si učeo učio cijelo? Što sam čakate? Oči, oči. Vure naš. Naš vure. Komu je kriv da je tu naš? A onda dobro. Zato će brat Tivica, ali to je isto. Evo, sad jedan aplauz. Sad. Yes? Enola! To je to! Nito pila vode! Pa normalno, zemlju da raz... Malo ste nisko spustili dolje. Samo isli, ona kako nam je ovaj trebušio rekao. Ali lako što se to može izgledati. Ajde, začepi, ajde. Neka. Sve štajni regoner, da sam... Sada tu vode, brate. Zabrano. Schön. 25 Meter. Jeder hat mal heute in der Tore. Sehen Sie Zeichen des Lebens, ja. Zeichen des Lebens, was? Neka ona teče pa ćemo da gledamo razvijeti za kolo. Ines, Šrimen. Šrimen. Ovo je sam kuću, da sam film bilo maksimum. Pa ima one tijeju, da pravi. Da, kenzi maksimum.
Francuska. Manfred, ja. Ovo je jako dobra voda. Ja sam je pio dok je bila mutnija. Daj, di ti je stroj? Isključio. Snimo još.